Epidemiološka situacija u Vladičinom Hanu je konstantno loša. Veliki je broj pregleda u COVID ambulanti, već meseci više dana. Konstantno imamo preko 100 pregleda i oko 20 pozitivnih pacijenata svakoga dana. To je 15 do 20% pozitivnih pacijenata od broja pregledanih. Osvrnula bih se na prethodnu nedelju i izneću neke opšte podatke o broju pregledanih i broju pozitivnih. Naprimjer, juče 25.10. imali smo 96 pregleda, od toga 21 pacijent je bio pozitivan, to je samo antigen pozitivni pacijenti, jer PCR pozitivne nemamo odmah te rezultate. 24.10. 72 pacijenta, od toga 18 antigen pozitivnih, 23.10. 51 pacijent i 13 pozitivnih, 22.10. 111 pacijenata i 26 pozitivnih, 21.10. 86 pregledanih pacijenata u COVID ambulanti i 14 pozitivnih, 20. to je bio broj 106 i 16 pozitivnih, 19.10. 98 pacijenata i 12 pozitivnih, 18.10. 100 pacijenata, od kojih 14 pozitivnih. Moram da napomenem da je veliki broj upale pluća koji pacijenti razvijaju u vrlo kratkom vremenskom roku, na primjer od jedne kontrole do druge, i to je neki vremenski razmak od oko 3 dana. Među novo obolelim i dalje dominira radno aktivno stanovništvo i u strukturi novo obolelih dominiraju nevakcinisane osobe. Klinička slika, moram to da istaknem, nevakcinisanih je lošija nego vakcinisanih, a u prilog ovome govore izveštaji lekara iz COVID bolnica u Batajnici, Kruševcu, Surdulici i Vranju. Sve ove činjenice naravno govore u prilog tome da trebamo posvetiti pažnju epidemiološkim i poštovanju svih epidemioloških mera, novo uvedenih i onih od ranije uvedenih, naravno, posebno potrebe vakcinacije i podizanju svesti mladih o prednostima vakcinacije protiv COVID-19. U Vladičinom Hanu u posljednjih nedelju dana imamo porast broja vakcinisanih građana, tako da se broj popeo na 20 građana vakcinisanih prvom dozom vakcine u toku jednog dana. Ruska vakcina je ponovo prisutna i veliki broj građana je zainteresovan za ovu vakcinu. Ja se nadam što većem broju vakcinisanih u narednom periodu, podizanju kolektivnog imuniteta, podizanju svesti o potrebi i prednostima vakcinacije i vraćanju nekom normalnom i uobičajenom načinu života.